Dobro jutro, Kruna, još jednom iz Raške. Pa u odnosu na pre sat vremena nešto je toplije, sigurno za stepen 2, inače i dalje je oblačno. Trenutna temperatura u Raški je 4 stepena, maksimalna dnevna će danas iznositi 15 stepeni i prema najavi meteorologa bit će oblačno vreme, najverovatnije bez kiše. Svi putni pravci su u ovom kraju prohodni, saobraćaj se odvija nesmetano. Što se tiče obližnje Kopaonika, jutro si izmereno minus 2 stepena, u toku dana bit će oblačno i na ovoj planini, a maksimalna dnevna temperatura iznosit će 5 stepeni. Jedna zanimljivost sa Kopaonika jeste da je na kozim stenama sa kamere jednog objekta snimljen mrki medved. Inače, mrki medvedi se u ovom periodu godine jako retko viđaju jer oni hiberniraju, međutim toplo vreme sigurno je doprinalo njegovoj ranijoj pojavi. Inače, takođe na stazi Crna Duboka na Kopaoniku se održava alpski kup u kategoriji najmlađih. Ono što bih još dodala što se tiče današnjih dnevnih dešavanja, što se tiče opštine Raška, jeste da nakon Novog Pazara šef odeljenja za saradnju delegacije Evropske unije u Srbiji, Nikola Bertolini, posetiće danas i Rašku, gde će zajedno sa predsednikom opštine Nemanjom Popovićem obići zdravstvenu stanicu u Baljevcu, koja je rekonstruisana uz podršku Evropske unije preko EU Pro Plusa. Takođe, tokom posete Bertolini će obići i određena privatna preduzeća i na taj način se uveriti koliko je Evropska unija doprinela razvoju malog biznisa u našoj opštini. Takođe, u Centru za kulturu Gradac, u galeriji Centra za kulturu Gradac u 17 sati bit će održana i promocija knjige tragom grafičkog romana Tragom plavog zeca našeg čuvenog doktora Srboljuba Nikića. Toliko što se tiče servisnih informacija iz Raške studije.